Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi pratite najnovije vesti Knjaževac Infa. Ja sam Darko Božić. U zgradi Skupštine opštine Knjaževac svečano je otvoren deo prostora u kome će se obavljati svi upravni poslovi Ministarstva unutrašnjih poslova. Početak rada zvanično je označila general policije Zorica Lončar-Kasalica, načelnica uprave za upravne poslove MUP-a Srbije. Umesto u policijsku stanicu, građani Knjaževca u buduće će sve neophodne poslove oko izdavanja ličnih dokumenata, registracije vozila, prijave prebivališta, obavljati u posebno uređenom prostoru u zgradi Skupštine opštine. Ovaj deo danas je svečano otvorila general policije Zorica Lončar-Kasalica, načelnica uprave za upravne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova. Danas su ovde u prostorijama opštine Knjaževac otvoren je deo prostora koji je namenjen Ministarstvu unutrašnjih poslova i gde će, u kome će se obavljati upravni poslovi koji su vezani za građane. Znači, izdavanje ličnih karata, izdavanje pasoša, sve prijave prebivališta, određivanje matičnog broja, registracija vozila i vozačkih dozvola. Ovaj prostor je lepo uređen i namenjen upravo svrsi za koju služi. Ima šalter salu, jednu adekvatnu i jedan odgovarajući prostor koji zahtevaju upravni poslovi. Do sada upravni poslovi su se obavljali u okviru same policijske stanice u Knjaževcu, gde nije postojao odgovarajući prostor i nije postojala mogućnost postojanja šalter sale. Uređenje ovog prostora, odnosno realizacija projekta, rezultat je odlične saradnje ministarstva i lokalne samouprave. Tako da smo sada ovaj deo zgrade opštinske uprave stavili na raspolaganje našim građanima kako bi na jedan efikasan, racionalan, za njih najkonforniji način mogli da zadovolje sve one svoje potrebe koje imaju, koje moraju da realizuju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i koji je vezan za upravne poslove. Čast nam je što možemo danas da pozdravimo načelnicu Odeljenja za upravne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova. Nadamo se da će ovakvi projekti biti nešto što će zaživeti širom Srbije, a sve u korist građana. Ovakav projekat je primer dobre prakse između saradnje između dve institucije, jedne sa lokalnog nivoa, opštinske uprave, i s druge strane jednog ministarstva koje funkcioniše na centralnom nivou. Formiranjem ovog dela za upravne poslove MUP-a i njegovim fizičkim približavanjem delu gde se obavljaju slični administrativni poslovi, praktično je objedinjen deo prostora u zgradi opštine koji bi u buduće trebalo da predstavlja servis građana Knjaževca. Delegacija Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj juče je posetila RARIS, regionalnu agenciju za razvoj istočne Srbije. Delegaciju je predvodila dr. Uta Belhof, šef generalnog direktorata za Evropu, Srednji istok i Aziju. Dr. Belhof, zadužena za bilateralnu saradnju sa Evropom, dolazi u Srbiju da dobije uvid u pomoć koju je Srbija dobila kroz Nemačku razvojnu podršku. Ona je odlučila da u toku njene dvodnevne posete Srbije obiđe RARIS kao jednog od ključnih partnera u pružanju podrške regionalnom i privrednom razvoju u okviru projekta Opštinski ekonomski razvoj u istočnoj Srbiji, koji je implementirao GIZ. Vladan Jermić, direktor RARIS-a, je predstavio predstavnicima BMZ aktualnu socioekonomsku situaciju u regionu i aktivnosti koje RARIS realizuje. Posebna pažnja posvećena je predlozima i idejama za unapređenje saradnje istočne Srbije sa Nemačkom i njenim institucijama kao i organizacijama. Radovi na adaptaciji zgrade muzičke škole Predrag Milošević u Knjaževcu finansirani su sredstvima Skupštine Beograda, a prilikom jučerašnjeg boravka u Knjaževcu školu je obišao Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda. Posle renoviranja i opremanja kabineta, povećani su kapaciteti tako da školu za osnovno muzičko obrazovanje pohađa više od 200 učenika. Jučerašnji boravak u Knjaževcu Dragan Đilas, predsjednik Demokratske stranke i doskorašnji gradonačelnik Beograda, iskoristio je i za posetu muzičkoj školi Predrag Milošević, s obzirom da je Skupština Beograda pre dve godine obezbedila financijska sredstva za rekonstrukciju i adaptaciju ove škole. Rekla bih da je Knjaževac uvek bio opština koja je prioritet bilo obrazovanje i da se u obrazovanje uvek ulagalo i da se i dalje ulaže i da se kroz jednu dobru i kvalitetnu saradnju sa lokalnom samoupravom ostvaruju ovako veći projekti. Ovom prilikom grad Beograd, kojima se mi, ljudi kojima se jako zahvaljujemo za celu realizaciju, zato što je to zaista unapredilo i omogućilo našim učenicima i dalo im još bolji i kvalitetni nastavni proces i obrazovanje.
što se naravno vidi kroz njihove rezultate i postignuće na kraju svake školske godine. Muzička škola, odnosno Knjaževac, bio je jedan od ukupno 50 gradova obuhvaćenih projektom koji je financirala Skupština grada Beograda. Lepo je kad vidite da neka deca danas ovde mogu da uče, da vežbaju, da postaju bolji ljudi. Imali smo i taj projekat Bebi paketa gde smo pomagali novim bebama i mamama. Nažalost, ova kriza je takva da u ovoj godini nismo bili u mogućnosti, sledeće ćemo vidjeti ko će biti vlast u Beogradu i na osnovu toga možda donositi neke nove odluke. Ja moram još jednom da ponovim da sam i srećen i ponosan što sam vodio Beograd i Beograđane koji su deo svojih sredstava odvojili da u jednom lepom mestu kakav je Knjaževac neka deca imaju bolje uslove za obrazovanje i za život. Realizacijom projekta obezbeđeni su bolji uslovi za rad učenika i profesora i značajno je povećan kapacitet škole koju trenutno pohađa više od 200 mladih muzičara. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da će u sredu 23. oktobra preko Poštanske štedionice biti isplaćena novčana naknada nezaposlenima za septembar 2013. Sutra će početi i isplata privremene naknade koja se isplaćuje preko Nacionalne službe korisnicima koji žive na i van teritorije Kosova i Metohije za mart 2013. godine. Pre sportskog bloka jedna vest iz kulture. Naime, u Domu kulture u četvrtak 24. oktobra bit će otvoren jesenji likovni salon i izložba slika Miroslava Živkovića. Vanredni profesor Fakulteta umetnosti u Nišu predstavit će knjaževačkoj publici 35 slika. Otvaranje je zakazano za 19 časova. Sambo klub iz Knjaževca učestvovao je 19. oktobra na otvorenom prvenstvu Srbije u brazilskoj jiu-jitsu u Beogradu. Na takmičenju koje je održano u sportskom centru Šumice učestvovali su klubovi sa Balkana, iz Evrope i Rusije. Takmičari sambo kluba iz Knjaževca okitili su se sa dve bronzane i jednom srebrnom medaljom. Ostvarili smo zavidne rezultate s obzirom na mlad tim. Uzeli smo dve bronzane medalje, te medalje su uzeli Stefan Tomić u kategoriji do 82,3 kg i Miloš Đorđević u kategoriji preko 100 kg. I jednu srebrnu medalju koju je uzeo Željko Radivojević u kategoriji do 76 kg. U timu smo na takmičenju imali i par početnika koji su se izvanredno pokazali protiv kolega koji imaju mnogo duži takmičarski staž. Pokazali su zavidno znanje koje su primijenili u praksi, tako da su opravdali očekivanje kluba. Što se tiče same organizacije takmičenja, bilo je nekih propusta, moglo je to mnogo bolje da se izvede. Primili su žalbe svih takmičara koji su došli sa strane, tako da se sljedećeg puta nadamo puno bolje organizaciji. Takmičao se u kategoriji do 82 kg beli pojasevi, imao sam 4 borbe u kategoriji, 3 borbe sam dobio, 4. sam izgubio. Prvu sam radio sa Crnogorcem, dobio sam gušenjem, drugu sam radio sa momkom iz Kragujevca, tu sam borbu dobio na poene, treću sam radio sa Makedoncem, njega sam završio na polugu ruke, 4. sam izgubio od Slovenca, uzeo sam bronzanu medalju. Posle toga sam se takmičio u apsolutnoj kategoriji, prvu borbu sam radio sa Slovencem, koga sam dobio, drugu sam također radio sa Slovencem, nju sam nažalost izgubio. Na ovom takmičenju u Beogradu, znači, takmičio sam se u kategoriji preko 100 kg, osvojio sam 3. mesto, znači bronzanu medalju. Bilo nas je 10 takmičara, ja sam od jednog sam pobedio, od drugog sam izgubio. U pitanju je takmičar iz Makedonije. Konkurencija je bila izuzetno jaka, bili su dosta jaki takmičari, ali smo mi postigli zavidne rezultate, s obzirom da smo imali relativno kratko vreme da spremimo za ovo takmičenje. Mi smo veoma mlad klub koji ostvaruje zavidne rezultate na međunarodnim takmičenjima, iako imamo vrlo ograničena finansijska sredstva, tako da se nadamo za sledeću godinu da ćemo puno bolje stajati što se tiče financije, da ćemo moći da izlazimo na više takmičenja koje puno znače i takmičarima i samom klubu što se tiče reputacije i što se tiče samog iskustva takmičara, da bi mogli ostvariti mnogo bolje rezultate u budućem periodu. Posle pobede protiv gostiju iz Vranja, košarkaši Knjaževca zajedno sa ekipom Niša dele prvo mesto na tabeli sa maksimalnim učinkom u prva tri kola. Šampionat prve srpske regionalne ligi Istok za košarkaše nastavljen je mečevima trećeg kola. Ekipa Knjaževca savladala je na svom terenu košarkaše Juga iz Vranja rezultatom 99:95.
Knježevčani su na taj način zadržali maksimalni učinak u prva tri kola i s ekipom Niša dele vodeću poziciju na tabeli. Narednog vikenda knjaževački košarkaši igraju komšijski derbi protiv Mladosti u Zaječaru. Od 7 predstavnika knjaževačke opštine u okružnoj fudbalskoj ligi u mečevima 9. kola pobedio je samo ŠSK, dok su svi ostali poraženi. Utakmice 9. kola okružne fudbalske lige za klubove sa područja knjaževačke opštine bile su izuzetno neuspešne. Jedinu pobedu ostvario je ŠSK iz Štipine, dok su u međusobnim susretima ekipa sa vrha tabele u dva derbija oba knjaževačka predstavnika poražena, i Bučje u Sokobanji i Rudar iz Podvisa u Bogovini. Na kraju vesti da vidimo kakvo nas vreme očekuju Knjaževcu u sredu. U našoj opštini sutra ujutru i u ranim prepodnevnim časovima moguća magla. U toku dana delimično oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 6, maksimalna dnevna, niža nego danas i neće prelaziti 20 stepeni. Poštovani gledaoci, vi ste pratili vesti Knjaževac Infa. Želimo vam prijatan ostatak večeri, ostanite uz program Knjaževac Infa i budite u toku.